Danas je potpisan ugovor Kancelarije za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja sa predsednicima 48 nedovoljno razvijenih opština o dodeli podsticajnih sredstava. U Palati Srbija je novinarka televizijavala Tamara Torla, koja o toj temi razgovara sa ministrom bez portfelja u vladi Srbije, Sulejmanom Ugljaninom. Da, Slađo, nalazimo se u Palati Srbije. Ja bih ovo uključenje počela sa jednom lepom informacijom, da je Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja odlučila da dodali 1 000 000 dinara pomoći Kraljevu, iako Kraljevo nije nerazvijena opština, ali zbog jučerašnjih nemilih događaja dodeljeno je 1 000 000 dinara Kraljevu. Ja bih zamolila gospodina Ugljanina da nam nešto više kaže o ovoj odluci. Pa danas je, da kažem, na dijelu bila jedna ljudska solidarnost. 48 nerazvijenih opština za istim stolom bili su da potpišemo finansiranje razvojnih projekata, planskih akata i druge stvari koje će uticati na održivi razvoj nerazvijenih opština. Obzirom na ove dramatične vijesti koje stižu iz Kraljeva, mi smo po osnovu jedne normalne ljudske solidarnosti jedinstveno zaključili da treba da naša kancelarija dodijeli 1 000 000 dinara gradu Kraljevu i to smo učinili. Naše želje su da uplati odmah danas i da građani Kraljeva vide koriste, da kažem, da vide korist od toga. Da se vratimo na današnju aktuelnu temu, Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja. Koliki je fond Kancelarije i zašto će biti izdvojeno sredstvo? Mi smo, ukupan fond Kancelarije je oko 150 miliona dinara. Do danas smo mi u toku ove godine dodijelili preko 100 miliona dinara i upravo naša sredstva, upravo naš koncept jeste da finansiramo, odnosno finansiranje urbanističko-planskih akata i izvođačkih projekata koji su i jedno i drugo preduslov za multipliciranje tih sredstava. Znači, preduslov za konkurisanje kod bilo kojeg ministarstva, domaćeg ili međunarodnog fonda, jeste da imate uredna urbaničko-planska akta i projektnu dokumentaciju. Mi smo danas za istim stolom potpisali sporazum sa 48 nerazvijenih opština. To je princip našeg rada. Drugo, mi smo danas zaključili, odnosno jedinstveno smo utvrdili, dobili smo podršku na tome da radimo na formiranju fonda za održivi razvoj nerazvijenih opština, koji će biti, da kažem, začetak razvojne banke Srbije. Istovremeno je na zahtev ovih opština stavljen zaključak da se svim opštinama kojima transferna sredstva čine više od 40% opštinskog budžeta da budu vraćene opštinama. To je nešto bilo danas. Međutim, da vam kažem da smo danas sa današnjom konferencijom, sa današnjim sastankom završili taj drugi taj konkurs sa ukupno 100 miliona dinara, a nastavljamo i dalje. Hvala, gospodine Ugljanin. Eto, to bi bilo to. Dakle, završavamo ponovo informacijom da je Kancelarija danas dodelila 1 000 000 dinara za pomoć Kraljevu. Studio. Hvala, Tamara, tebi i tvom sagovorniku.